Dobar dan, ja sam Urisa Dučanović-Šljivar, vijesti dana. Dvije osobe uhapšene zbog napada na redakciju portala radiosarajevo.ba. U Banja Luci najavljeno održavanje 9. sabora PDP-a. Afganistanci glasaju na predsjedničkim izborima pod jakim mjerama sigurnosti. Mađarska predstava Imitacija života otvara 59. mes. Policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo uhapsili su sinoć dvije osobe nakon napada na redakciju i uredništvo portala radiosarajevo.ba, izvještava Teo Zorić. Policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo sinoć uhitili dvije osobe nakon napada na redakciju i uredništvo portala radiosarajevo.ba. Nakon kriminalističke obrade bit će predati danas tokom dana tužiteljstvu kantona Sarajevo na dalji postupak. Podsjetimo, portal Radio Sarajevo Baba vijestio javnost da se dogodio napad, kako su rekli, skupine huligana koji se navodno predstavljaju kao navijači nogometnog kluba Sarajevo na redakciju i uredništvo ovog portala. Povod napada je tekst objavljen na ovom portalu o navijaču koji je uhićen zbog posjedovanja narkotika. Prilikom napada urednik portala bio je prisiljen ukloniti navedeni tekst iz sustava portala, a potom je natjeran da poziva ostale redakcije portala i listova u Bosni i Hercegovini, te da od njih traži uklanjanje spomenutih sadržaja. Poslušajmo nastavku izjavu glasnogovornika MUP-a kantona Sarajevo. Postupajući po prijavi novinara portala Radio Sarajevo, koju je isti podnio 27.8.2019. godine oko 22.30 sati u odjeljenju kriminalističke policije Centar Sarajevo, naši policijski službenici su na području općine Novo Sarajevo pronašli i lišili slobode dva lica, i to A.Š. 1990. godište i A.B. 1991. godište, oba iz Sarajeva. Lica lišena slobode predata su u prostorije za zadržavanje, a nakon kriminalističke obrade tokom današnjeg dana isti će biti predati u nadležnost kantonalnom tužilaštvu kantona Sarajevo. U međuvremenu pristigle su i brojne reakcije osude ovog napada na novinare, pa poslušajmo neke od njih. BH novinari na zvaničnom Twitter profilu osudili su napad na redakciju portala radiosarajevo.ba. BH novinari osuđuju napad na redakciju Radio Sarajevo i pružaju solidarnu podršku kolegama. Također pozivamo policiju da hitno istraži slučaj i pruži potrebne mjere zaštite novinara i urednika portala Radio Sarajevo. Društvo novinara BiH oštro osuđuje napad huligana na novinare i uredništvo redakcije portala Radio Sarajevo BA i njihov zahtjev za uklanjanje teksta. Takav napad je direktan atak na slobodu pisane riječi, ali i na rad i dostojanstvo novinara. Stoga Društvo novinara Bosne i Hercegovine poziva Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo da istraži ovaj slučaj i uhapsi počinioce ovog napada, te da zaštiti zaposlene u pomenutoj redakciji. Misija OSC u Bosni i Hercegovini na zvaničnom Twitter profilu također je osudila napad na redakciju portala radiosarajevo.ba. Misija OSC u Bosni i Hercegovini najoštrije osuđuje napad na redakciju portala Radio Sarajevo i poziva nadležne organe da što prije provedu istragu. Novinari moraju biti slobodni da obavljaju svoj posao. Svima mora biti jasno da ova vlada ima nultu stopu tolerancije na nasilje. Slobodni i nezavisni mediji su ne samo stup svakog demokratskog društva, već i ključ njegovog napretka, poručio je kantonalni premijer Edin Forto. Federalni premijer Fadil Novalić također je najoštrije osudio napad, izražavajući nadu da će sudski i tužilački organi kažnjavanjem počinilaca poslati jasnu poruku da se ne smije napadati na medije i slobodu govora, koja je temelj demokratskog društva. Mi ćemo svakako i dalje izvještavati o ovoj temi, te više informacija donosimo našim narednim informativnim emisijama. Hvala, Teo. U Banja Luci je najavljeno održavanje 9. sabora Partije demokratskog progresa PDP-a. Na saboru će, kako je navedeno, biti izabrano rukovodstvo stranke. Više informacija ima Olga Urukalo Desnica. Kada je riječ o izboru novog predsjednika Partije demokratskog progresa, neće biti iznenađenja. Branislav Borenović jedini je kandidat za ovu funkciju. Birat će se članovi glavnog odbora, te će biti usvojeni ključni programski i statutarni dokumenti, uključujući i političku deklaraciju Republika Srpska od 2019. do 2039. godine. Kroz 9 tačaka ovog dokumenta PDP će iznijeti svoj politički kurs u narednih 20 godina,
debate, viđenje budućnosti Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Prije početka sabora medijima će se obratiti počasni predsjednik i osnivač stranke Mladen Ivanić. On je ranije rekao da je ova stranka prošla turbulentan put od van parlamentarne opozicije, vlasti na različitim nivoima do parlamentarne opozicije. On je također rekao da je PDP jedina stranka koja je dobrovoljno izašla iz vlasti kada je vidjela da Republika Srpska ide lošim putem, a da to politički partneri ne žele mijenjati. Također da su prošli smjene i intervencije visokih predstavnika, kako je rekao, montirane sudske procese i hapšenja, ali da su i dalje ostali privrženi onim vrijednostima koje zagovaraju od početka, od osnivanja ove stranke, a to su moderna, otvorena, snažna i prosperitetna Republika Srpska. Sabor dakle počinje svečanim dijelom, nakon čega će uslijediti onaj radni i izborni, a obraćanje novog predsjednika je nešto iza 16 časova. Studio. Hvala, Olga. Tri komiteta predstavničkog doma Kongresa, u kojem većinu imaju demokrate, izdali su obavezujući sudski poziv američkom državnom sekretaru Mike'u Pompeo, tražeći od njega da dostavi u roku od 7 dana dokumente u vezi sa telefonskim razgovorom predsjednika Donalda Trumpa i predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog. Tu odluku su donijeli komiteti za vanjska i obavještajna pitanja, kao i komitet za nadzor. Oni su saopćili da su povukli ovaj potez zato što, kako se navodi, Pompeo nije ispoštovao njihov zahtjev da proslijedi tražena dokumenta. Tri odbora su zakazala i saslušanje za pet zvaničnika State Departmenta u naredne dvije sedmice. U Afganistanu se održavaju predsjedničke izbori pod jakim mjerama sigurnosti zbog prijetnji Talibana i drugih pobunjenika. Desetine hiljada pripadnika snaga sigurnosti raspoređeno je po biračkim mjestima širom zemlje kako bi zaštitili birače i biračka mjesta od napada. Međutim, samo sat vremena nakon otvaranja birališta odjeknula je eksplozija u Kandaharu. Povrijeđeno je najmanje 16 osoba. Predsjednički izbori u Afganistanu se održavaju u atmosferi nesigurnosti i straha od napada Talibana, koji su zaprijetili da će nasiljem odvratiti građane od izlaska na birališta. Ispred svakog od gotovo 30.000 biračkih mjesta u zemlji uspostavljena su tri različita kordona snaga sigurnosti. Prva dva su policajci i obavještajci, a u trećem krugu su pripadnici vojske. Nema problema jer su sigurnosne snage tu da nas zaštite. Pretražuju svakoga prije nego što uđe na biračko mjesto. Moj zahtjev od čelnika za kojeg sam glasala je da obezbijedi da se osjećamo sigurno u cijeloj zemlji. Također trebao bi pokušati postići dugoročni mir sa Talibanima. Međutim, Talibani ne miruju i ispunjavaju obećanje da će spriječiti današnje izbore. U Kandaharu je odjeknula eksplozija sat vremena nakon otvaranja birališta. U fokusu kampanje dva glavna favorita, aktuelnog predsjednika Ashrafa Ghanija i predsjednika izvršnog vijeća Abdullaha Abdullaha, našlo se upravo pitanje kako uspostaviti mir u zemlji. Mir je prvi zahtjev naše nacije i ovi izbori će nam omogućiti i dati legitimnost da dovedemo mir u zemlju. Talibanima koji su prijetili održavanju izbora kao građani ove zemlje i glasač, kažem im da prijetnja neće pokazati njihovu snagu i broj civilnih žrtava neće im biti od koristi. Pravo glasa na četvrtim izborima nakon pada talibanskog režima 2001. godine ima oko 9,6 miliona Afganistanaca koji biraju između još 16 kandidata. Preliminarni rezultati očekuju se 17. oktobra, a konačni 7. novembra. Završni je dan drugog sajma Halal industrije koji se održava u Sarajevu. Okupio je 108 izlagača iz 36 zemalja svijeta. Sajam prati Amela Pokvić. Treći je posljednji dan Sarajevo sajma Halal industrije koji se održava ovdje u centru Skenderija. Danas slijedi onaj možda najzanimljiviji dio, takmičarski dio i biranje najbolje ideje. Nešto više o samom takmičarskom dijelu koji danas slijedi u nastavku ćemo s mojim gostom, gospodinom Dinom Selimovićem, direktorom marketinga BBI banke, kojem prije svega želim dobar dan. Dobar dan i veliki pozdrav vama i vašim gledalcima. Gospodine Selimović, možete li nam nešto više reći šta se danas očekuje i kako je zamišljen taj takmičarski dio? Većinski vlasnik i dioničar Bosna Bank International, Islamska razvojna banka, je prošle godine formirala fond za inovacije i podršku idejama ljudi širom svijeta kako bi se postigli i dostigli neki od ciljeva održivog razvoja Ujedinjenih nacija. Mi smo sretni da nakon
nekoliko država, ovo takmičenje ISDB Transformers Road Show je stiglo i u Bosnu i Hercegovinu. Danas, trećeg dana Sarajevo Halal sajma, imamo finalno takmičenje, dakle protekla dva mjeseca aplikanti su dostavili otprilike nekih stotinjak projektnih ideja i inovacija, ne samo iz cijele Bosne i Hercegovine, već iz susjednih država i danas u Sarajevu, u Domu mladih, 15 onih koji su izabrani da uđu u finale će imati priliku da stručnom žiriju predstave svoje inovacije, predstave svoje ideje i tri najbolje ideje će biti nagrađene sa po 3000 američkih dolara i sa aviokartom i putovanjem na finalno takmičenje, svjetsko finalno takmičenje koje će se održati u decembru u Senegalu. Možete li nam ukratko reći samo koje su ideje bile u fokusu, šta je možda vama bilo najzanimljivije kada je riječ o ovim inovatorima? Dakle, glavni kriterij za odabir projekata da prođu u finale je bio da su u skladu sa održivim razvojima, sa ciljevima održivog razvoja Ujedinjenih nacija. To znači borba protiv siromaštva, ekološke ideje, ideje koje za malo novca se mogu implementirati u više država, dakle da nisu samo specifične za jedan region. Tako da imamo danas ovdje zaista niz kvalitetnih inovativnih prijedloga od digitalnih narukvica za osobe sa posebnim potrebama, odnosno za stare iznemogle kako bi mogli pritiskom na dugme zovnuti ljude da im pomognu koliko se nađu u nekom problemu, do projekata koji su došli iz veterinarske struke, dakle kada je u pitanju tretiranje salmonele, što bi doprinijelo sigurnijoj hrani koju ljudi širom svijeta jedu, do ideja o digitalnom obrazovanju, dakle nekih online platformi za učenje koje opet u zemljama u razvoju su nužno potrebe, tako da zaista ima niz inovativnih ideja, niz projekata i bit će zaista zanimljivo da vidimo danas tokom kasnije koje tri najbolje ideje će žiri proglasiti za pobjednike i ko će na kraju otići u Senegal. Svakako ostavimo i mi da vidimo. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za naš tim. Hvala vama i zaista zahvaljujem se vašoj medijskoj kući na pažnji i podršci koju nam pružate. Ja ću još samo napomenuti da je ovogodišnji sajam Halal industrije okupio oko 108 izlagača iz 36 zemalja svijeta, a novac od ulaznica ovoga sajma BBI banka darovaće SOS dječjim selima u Bosni i Hercegovini. Toliko za ovo javljanje. Hvala, Amela. Evropska banka za obnovu i razvoj do sada je osigurala 351 milijun eura za izgradnju autoputeva i obnovu regionalnih i magistralnih puteva u Republici Srpskoj, konstatirano je danas na sastanku ministra saobraćaja i veza Srpske sa delegacijom EBRD-a. Javno preduzeće Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine od 1. kolovoza 2015. do 27. rujna 2019. godine uplatilo je obveze prema javnim fondovima u iznosu većem od 121 milijun konvertibilnih maraka, saopćeno iz tog poduzeća. Ukupne obveze Željeznica Federacije BiH koje su nastale u periodu od 1.8.2015. do 27.9.2019. godine po osnovu doprinosa prema javnim fondovima iznosile su oko 102 milijuna maraka, dok su uplate u navedenom periodu po osnovu doprinosa prema javnim fondovima iznosile više od 113 milijuna maraka. Slovenska aviokompanija Adria Airways saopćila je da otkazuje većinu svojih letova za vikend i u ponedjeljak zbog financijskih problema. Prethodno je u utorak ta kompanija objavila da na dva dana obustavlja letove zbog nedostatka novca. Adria Airways navodi da je u pregovorima sa potencijalnim novim vlasnicima, prenosi Reuters. Slovenska agencija za civilni zračni promet dala je rok zrakoplovnoj kompaniji Adria Airways do 2. listopada da predstavi financijski plan kako bi zadržala dozvolu za rad. Uvođenje carina i trgovinski sporovi mogu uvući svijet u recesiju i Peking je posvećen njihovom rješavanju na miran, racionalan i kooperativan način, izjavio ministar vanjskih poslova Kine Wang Yi. On je u obraćanju Generalnoj skupštini UN-a u New Yorku rekao da podizanje zidova neće donijeti rješenje za globalne izazove. Wang Yi je istakao da prebacivanje krivice na druge sa ciljem rješavanja problema ne funkcionira. Šef kineske diplomacije upozorio je da ne bi trebalo zaboraviti lekcije iz velike krize, globalnog gospodarskog kraha koji je počeo 1928. godine i trajao do 1939. godine. U Bosni i Hercegovini ima više od 550 preduzeća u državnom vlasništvu, zapošljavaju 80.000 radnika u svim sektorima privrede. Ova preduzeća, prema posljednjem izvještaju MMF-a o stanju u ovoj oblasti, duguju 8 milijardi maraka, od čega je 3,5 milijarde porezni dug. Prosječna plaća u državnim preduzećima je veća u odnosu na većinu zemalja regije, ali i za oko 40% nego u privatnom sektoru u zemlji. Državna preduzeća su uglavnom u slabijem financijskom stanju.
Planiramo misiju tehničke pomoći za decembar ove godine u sklopu koje ćemo pružiti savjete u uspostavljanju liste svih preduzeća u državnom vlasništvu u federaciji, nadzor nad njihovim financijskim rezultatima, poboljšanju upravljačke strukture i utvrđivanju fiskalnih rizika. Vlada Republike Srpske također razmatra zahtjev za sličnom tehničkom pomoći. Ekonomski analitičar Zoran Pavlović ističe da je izvještaj izuzetno značajan za sve upravljačke strukture u zemlji, za sve nadležne vlade i ministarstva. Jedino rješenje u ovom momentu je da se izvrši korporacijski sistem upravljanja javnim preduzećima. To u prevodu za naše gledaoce znači da vlasnici ne mogu da utiču na poslovanje, a da za poslovanje biraju najbolje menadžere koji će obezbediti da javna preduzeća doprinose budžetima na svim nivoima. Dugovanja koja proizvode preduzeća u državnom vlasništvu u iznosu od 8 milijardi maraka prevazilaze i vanjski dug zemlje i to daje katastrofalnu sliku stanja, poručuju ekonomski analitičari. A imate drugi red podataka koji situaciju čak čini još goro. Ukupan prihod države od tih javnih preduzeća je svega 80 miliona maraka bio 18, što znači 1% u odnosu na dug, pri čemu je u raznim nivoima, na raznim nivoima država transferisala pare državnim preduzećima zbog malih investicija ovog ili onog preko 200 miliona maraka. Dakle, situacija je, malo je reći, loša. Privatni sektor stoga mora da ispunjava obaveze koje su zakonom propisane za razliku od javnog sektora, jer ga oni koji upravljaju ne prinuđavaju da tako radi. Tako je moguće da imaju visoke plaće, istodobno ne plaćaju poreze i normalno nastavljaju tako poslovati, kumulirati gubitke i zbog toga gubici jesu jako veliki. MMF procjenjuje da bi suštinske promjene u preduzećima u državnom vlasništvu mogle povećati bruto društveni proizvod za 3% na godišnjem nivou. Tokom 2019. godine jedna od najsvjetlijih tačaka Bosne i Hercegovine je turizam. Iz godine u godinu turistička ponuda je sve bolja i bogatija, a samim tim i broj turista je veći. Tako je i ove godine naša zemlja ostvarila dobre rezultate kada je u pitanju posjećenost. Između svih ljepota koje Bosna i Hercegovina nudi, posebno se isteklo malo mjesto na sjeveru Hercegovine, Jablanica. Iz Ljubljane su krenuli upoznavanje Bosne i Hercegovine, ali su se malo duže ipak zadržali na sjeveru Hercegovine. Samo su to neki od brojnih turista koji su ovoga ljeta odlučili doći upravo u Jablanicu. Sviđa nam se ljudi, hrana, pa pivo je svugdje isto, ali hrana je to izuzetno dobra. A i ljudi su, jako vole nas Slovence i lijepo nam je to. Dopada nam se atmosfera, privatnost, iako smo svi skupa, svaki ima svoju privatnost. Ljudi su divni, krasni, atmosfera, ugođaj, sve na nivou. Jablaničko i Grabovičko jezero velika su atrakcija brojnim posjetiteljima za koje se ugostitelji kroz cijelu godinu pripremaju kako bi im u ljetnoj sezoni predstavili najbolju turističku ponudu koju ovaj kraj nudi. Imamo lijepo uređenu plažu gdje se mogu kupati. Imamo recimo u ponudi isplavarenje, onda recimo kajaci, vožnja brodicom, ručak na samom splavu, noćenja u bungalovima, jer je to nešto drugačije od onoga iz čega ljudi dolaze, na primjer, iz stana, iz sobe. Smještena ispod čvrsnice i prenja prirodnih granica mediteranske i kontinentalne klime, Jablanica nudi mnogo više od zabave na vodi. Mnogi ipak biraju zimski turizam, sportski lov i planinarenje. Stvarno imamo prelijepu ponudu tokom zimskog perioda na ski stazi na Risovcu i lokalitet Blidinja i nekropolu Steća kako imamo na Dugom polju na tom lokalitetu koja je na listi UNESCO. A uskoro se očekuje i rekonstrukcija mosta, simbola bitke na Neretvi. Za ovaj projekt izdvojeno je 1.200.000 maraka. Mislimo da će time naša javna ustanova Muzej bitka za ranjenike i turisti koji dolaze u Jablanicu biti počašćeni da mogu prijeći Neretvu preko onog eksponata kakav je on bio, a to je ovaj prelaz pješački dio. Da Jablanica uporno radi na promicanju i poboljšanju turizma pokazuju i brojčani podaci. U posljednjih 6 mjeseci ostvareno je 3000 noćenja u hotelskim smještajima, što je znatno bolji rezultat u odnosu na ranije.
Svjetska kardiološka federacija uspostavila je Svjetski dan srca 29. septembar u cilju promocije unapređenja kardiovaskularnog zdravlja. Faktori rizika su pušenje, gojaznost, konzumiranje alkohola, nedovoljna fizička aktivnost, neadekvatna ishrana. Svjetski dan srca je prvi put obilježen 24. septembra 2000. godine. U nedjelju će ovaj datum biti obilježen i u nekim od BH gradova akcijama poput mjerenja krvnog pritiska, podjelom edukativnog materijala te savjetima kako se prevenira i kontrolira zdravlje. O ovoj temi govorili su gosti jutarnjeg programa. 29. septembar je Svjetski dan srca, znači Svjetska federacija za srce pomaže obilježavanju tog dana sa svojom masovnom reklamnom akcijom u smislu promocije zdravlja i skretanja pažnje na veliki problem koji kardiovaskularne bolesti danas čine i koliko uzmaju danak čovječanstvu. Znači, to je vrijeme kad čovjek ima samo jedan cilj, želi da živi. I sve drugo ide u drugi plan. I jednostavno, onog momenta kad sam saznao da moj problem, znači moje životno pitanje može da se riješi transplantacijom, to je bilo svjetlo na kraju tunela i moj život je sad bio u tom smjeru usmjeren. Mađarska predstava Imitacija života danas otvara 59. Međunarodni teatarski festival MES. Tema ovogodišnjeg festivala, fluidni život, istražuje život koji se odvija u uvjetima stalne neizvjesnosti. Publika će na ovogodišnjem MES-u imati priliku pogledati 21 predstavu iz 12 zemalja. Podršku festivalu dale su ambasade u našoj državi i međunarodni partneri, što potvrđuje važnost održavanja ovakvog festivala, ističu organizatori. 59. Internacionalni teatarski festival MES trajeće do 4. oktobra u Sarajevu, Zenici i Tuzli. Mi sa našim iskustvom smo 100% ubijeđeni da ono što je značio teatar u proteklih 60 godina ovdje, posebno u periodu opsade grada, da spada u vrlo važne elemente kulturno-historijskog umjetničkog nasljeđa ne naše zemlje, već Evrope. Izlomljenost je nešto što će se kroz sve predstave na određen način provejavati, u kojem će se dodirivati teme koje ćemo prepoznavati kao globalne i akutne, jeli, od onoga što su klimatski problemi do onih esencijalnih i ontoloških problema sa kojima Evropa i danas se hrve. Ceremonijom dodjele nagrada koja je počela u 12 sati na Palama završava 13. Međunarodni festival dokumentarnog filma, turizma i ekologije Jahorina Film Festival. Od 25. do 28. septembra u 4 festivalske kategorije prikazano je 79 filmova iz 32 zemlje. Autori su se borili za jednu od zvaničnih nagrada Zlatni javor u međunarodnoj i domaćoj konkurenciji. Grand Prix festivala za najbolji film bez obzira na kategoriju i Zlatni javor za najbolji film Bosne i Hercegovine. Danas se igraju prve tri utakmice 11. kola BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine. U 16 sati će u derbiju kola igrati Tuzla City i Željezničar. U istom terminu se sastaju Zvijezda i Radnik. U 19 sati igraju Čelik i Sloboda. Na Evropskom prvenstvu odbojci za muškarce poznati su učesnici velikog finala. Za zlatnu medalju će se boriti dvije ekipe iz regiona, Srbija i Slovenija. Iako je Francuska bila blagi favorit, igrala pred svojim navijačima u Parizu, Srbija je odigrala sjajan meč i na kraju slavila pobjedu od 3-2 u setovima. Prvi set pripao je Francuzima sa 25-23. Tim selektora Slobodana Kovača uzvratio istom mjerom u narednom setu i dobio ga istim rezultatom. I u trećem setu Srbija je bila bolja, ovog puta na semaforu je pisalo 25-21. Francuzi se međutim nisu predavali i vrlo ubjedljivo su dobili četvrtu dionicu ovog sjajnog polufinala sa 25-17. Odlučivao je tako peti set koji je Srbija furiozno počela, povela sa 5-0 i 7-1 i do kraja seta nije Francuzima ostavila ni najmanju priliku. 15-7 u petom setu u dvoboju koji je trajao više od 2,5 sata. Zaslužena pobjeda Srbije, vrijedna finala evropskog prvenstva gdje čeka Slovenija. Slovenci do sada nikada nisu osvojili zlatnu medalju u odbojci, a do finala su savladali evropskog prvaka Rusiju i svjetskog šampiona Poljsku. Srbija i Slovenija će za zlatnu medalju igrati u nedjelju od 17:30.
Evo jedna zanimljivost. Let koji je trebao saobraćati iz Wuhana do Lanzhoua odgođen je na nešto duže od sat vremena nakon što je putnica otvorila prozor koji se inače koristi za izlaz u nuždi, jer je, kako je kasnije rekla policiji, željela uzeti zraka. I vijest koju smo upravo dobili, veliki požar u Rodoču kod Mostara, gori zgrada judo kluba Borsa i fitness centra u blizini koji se nalaze i kuće. Prema prvim informacijama, riječ je o velikoj materijalnoj šteti, a radi se o industrijskoj zoni. Dnevnik je završen, podsjetimo na vijesti dana. Dvije osobe uhapšene zbog napada na redakciju portala radiosarajevo.ba. U Banja Luci najavljeno održavanje 9. sabora PDP-a. Afganistanci glasaju na predsjedničkim izborima pod jakim mjerama sigurnosti. Mađarska predstava Imitacija života otvara 59. mjesto.